27. kola šampionata Srbije i Crne Gore došli su golom Ivana Dudića u 94. minutu. Izuzetno interesantan meč na stadionu Crvene zvezde pratilo je po jakoj kiši oko 4000 gledalaca. Gosti su poveli iz penala golom Nemanje Vučićevića u 24. minutu, a prethodni golman crveno-belih Tišljenković načinio prekršaj u kaznenom prostoru nad Milošem Kolakovićem. I naredni gol na meču postignut sa bele tačke, Marijan Marković izjednačio u 40. minutu. Nastavak meča bio je još uzbudljiviji, prvo je u 50. minutu klizićim startom Nikola Žigić pokupio glavnog sudiju Sašu Jablanovića, koji zbog povrede nije bio u stanju da nastavi meč. Tako je ni kriv ni dužan u vatru gurnut četvrti arbitar Vladimir Jovanović, koji je do kraja utakmice isključio dvojicu fudbalera, Milana Dudića u 68. minutu zbog faula nad Kolakovićem, a tri minuta kasnije i igrača OFK Beograda Igora Matića, koji je posle ovog neopreznog starta zaradio drugi žuti karton. U završnici meča Slavoljub Mutin igrao je sa četvoricom klasičnih napadača, a jedan od njih bio je i Ivan Dudić, koji je na asistenciju Žigića postigao gol u posljednjem napadu na meču. Crvena zvezda je ovom pobedom zadržala 3 boda prednosti u odnosu na Partizan 3 kola pre kraja šampionata. Danas su odigrane još 2 meča 27. kola. Zemun je na svom stadionu savladao Obilić 3-2, a bez golova je završena utakmica u Banatskom dvoru Budućnost Borac.